Poštovani gledalci, pratite žurnal 20. jun. Prolazi u znaku sljedećih vijesti. U eksploziji bombe na Cetinju poginule dvije osobe, navodni članovi Škaljarskog klana. Tri osobe povrijeđene, eksploziv postavljen na visini od 7 metara. Završnica slučaja poznatog kao državni udar, dvojica tužilaca na smjenu 7 sati. Čitali završne riječi. Odbrana večeras počela. Prema prvoj procjeni Eurostata, bruto domaći proizvod po stanovniku prema standardu kupovne moći u Crnoj Gori u prošloj godini iznosio 52% od evropskog prosjeka. Remi Srbije i Slovenije na evropskom šampionatu u fudbalu od 21 sat, derbi dana, Španija, Italija. U petak sunčano do 37 stepeni. Dvije osobe su poginule dok je troje povrijeđeno u eksploziji bombe koja se jutros dogodila na Cetinju. Policija je saopštila da se radi o obračunu kriminalnih grupa zbog čega je podignut stepen operativne spremnosti. Na mjestu nesreće je naš Aleksandar Kalezić. Aleksandra, šta kažu posljednje informacije? Gordana, jutros oko 9 sati na mjestu iza mene aktivirana je eksplozivna naprava u blizini sportskog centra na Cetinju. U eksploziji su poginule dvije osobe dok je njih troje povrijeđeno. Poginuli su Petar Kaluđerović i Dragan Roganović koji su bezbjedonosnim službama označeni kao članovi Škaljarskog kriminalnog klana. Jedan od njih stradao je na licu mjesta dok je drugi povredama podlegao na putu do bolnice. Policijski službenici odmah su izašli na teren i obezbijedili lice mjesta i počeli sa uzimanjem izjava od građana koji su se zatekli u blizini mjesta gdje se dogodila eksplozija. U pojedine stanove su čak i ušli radi provjere. Predstavnici Ministarstva unutrašnjih poslova, Uprave policije i Višeg državnog tužilaštva obratili su se medijima i kazali da je eksplozivna naprava ciljanog djelovanja postavljena na drvo koje se može vidjeti iza mene na nekih 7 metara. Dodali su i da ovaj događaj baca sjenku na dobre rezultate policije, te da je ovo crvena linija koju Crna Gora sebi ne smije dozvoliti. Izuzeti su brojni tragovi i naložena je obdukcija, a policija vjeruje da će ovo krivično djelo biti rasvjetljeno. Povrijeđeni koji su prebačeni u klinički centar su u stabilnom stanju, a ministar unutrašnjih poslova Danilo Šaranović saopštio je da je nivo operativne spremnosti podignut na najviši nivo, te dodao da je ovaj događaj dokaz da su bili u pravu kada su ukazivali na opasnost od upravo ovakvih posljedica uslijed neizricanja presuda u roku od 3 godine i puštanja na slobodu velikog broja lica koja su pripadnici organizovanih kriminalnih grupa. Slijedi prilog s više detalja o ovom incidentu. Sve čaše u bolnici su skoro pale sa stolova. Mislili smo da je to neko miniranje tu puta. Ovako načelnik hirurgije u Cetinskoj bolnici opisuje trenutak kada je odjeknula snažna eksplozija jutros oko 9 sati na Cetinju. U eksploziji su život izgubili navodni članovi Škaljarskog klana Petar Kaluđerović i Dragan Roganović, a tri osobe su povrijeđene. U Cetinsku bolnicu jutros su primljene tri osobe. Od toga pacijenta Roganović u teškom stanju bez vitalnih znakova života. Eksplozivna je rana bila, znači od eksplozije gdje su bila povrijeđena pluća, glava, oči, krvarenje visokog stepena. Pokušali smo reanimaciju, znači da ga vratimo u život. Intubirali smo ga, znači ubacili smo tubus i kiseonik. Pokušali manuelnom masažom srca da ga vratimo u život. Međutim, povrede su takve bile da nismo uspjeli ništa tu da uradimo. Nakon eksplozije troje pacijenata transportovano je u klinički centar u Podgorici. Iz najveće zdravstvene ustanove danas je saopšteno da su oni uspješno zbrinuti i van životne opasnosti.
Pacijenti su primljeni sa teškim povredama donjih ekstremiteta, stomaka, vrata, grudnog koša i male karlice. Svi pacijenti su pod budnom pažnjom timova kliničkog centra. Među povrijeđenima je i starija ženska osoba koja je bila slučajni prolaznik. Bakica od 65-6 godina koja je slučajno se tu našla i koja je pogodio šrapnel u glavu, u vrat i u ramena. Ona je također zaustavljeno krvarenje i u stabilnom je stanju poslata u klinički centar Crne Gore. Napad koji se dogodio u prijestolnici uznemirio je Cetinjane, ali i stanovnike cijele Crne Gore. Direktor uprave policije Aleksandar Radović kazao je da razumije zabrinutost građana, posebno u situacijama kada, kako je rekao, imamo slučajne žrtve. Crna Gora ne može sebi dozvoliti ni jednu slučajnu žrtvu. Dužni smo da se suprotstavimo svakom obliku nasilja i kriminala. Na svakom mjestu, u svakom gradu, u svakoj ulici, u cijeloj Crnoj Gori. Borba protiv kriminala mora biti prioritet. Neće biti laka borba, ali država će pobijediti, a ne kriminal. Radović je kazao da je današnji događaj bacio sjenku na dobre rezultate koje je policija isporučila u prethodnom periodu, te potvrdio da su stradala lica povezana sa kriminalnim klanovima. VD pomoćnika direktora sektora za borbu protiv kriminala Lazar Šćepanović kazao je da su u toku pretresi širom Cetinja i primorskih opština, te da je saslušan veliki broj građana. Lica koja su učestvovala u planiranju ovog krivičnog dijela u određenom vremenskom periodu pratila navike oštećenih lica, da su koristili prednost u odnosu na njihova specijalna vozila blinde koje su koristili, na koji način su pokušali da se zaštite od djelovanja suprotstavljenih kriminalnih grupa i da su na jednom stablu na visini od 7 metara fiksirali improvizovanu eksplozivnu napravu usmjereni dejstvo djelovanja i za koje postoji osnovna sumnja da je sa određene udaljenosti aktiviran putem daljinskim upravljačem. Državna tužiteljka Danka Ivanović-Đerić saopštila je da se nada da će se događaj brzo rasvijetliti. I kako bi došli do konačnog saznanja ko su izvršioci teškog krivičnog djela. Sve u cilju pružanja zaštite građanima, ne samo Cetinja, već i cijele Crne Gore. Tokom uviđaja kojim sam rukovodila izuzeti su brojni tragovi koji će biti predmet različitih vještačenja u narednom periodu. Đerić je kazala da od uprave policije očekuje posvećenost i saradnju sve u cilju zajedničkog cilja, pronalaska izvršioca krivičnog djela koji će, kako se nada, biti adekvatno kažnjen. Radović je pozvao vladu i sve poslanike da daju maksimalan doprinos u borbi protiv kriminala, te zaključio da se ovaj dan više nikada ne smije ponoviti. Eksplozija na Cetinju signal je da se država mora još odlučnije suprotstaviti organizovanom kriminalu kako bi se građani u svakom trenutku osjećali bezbjedno, poručuje predsjednik države Jakov Milatović. Navodi da je posebno zabrinjavajuća činjenica da se današnji tragičan događaj dogodio u blizini škole i drugih ustanova od javnog značaja. U ponovljenom slučaju poznatom kao državni udar danas su počele završne riječi čime je ovaj predmet ušao u posljednju fazu. Specijalni tužioci Zoran Vučinić i Siniša Milić pročitali su završnu riječ koju je pripremila zastupnica optužbe Jelena Protić koja je trenutno na bolovanju. Završna riječ sastoji se od više od 100 stranica i pored insistiranja odbrane da se ne čita, tužiloštvo je čitalo više od 7 sati. Odbrana je svoje završne riječi počela večeras oko 18 sati. Specijalno tužilaštvo ostalo je pri ranijoj optužnici koju su sastavljali bivši tužioci Milivoje Katnić i Saša Čađenović, tvrdeći da su optuženi izvršili krivično djelo koje im je stavljeno na teret. Iako su završne riječi predate sudu u elektronskoj formi, dvojica tužilaca su više od 9 sati detaljno čitali obrazloženje i dokaze koji su tokom 8 godina suđenja iznošeni u sudnici. Imamo situaciju da je postupajući tužilac Jelena Protić odustala od pojavljivanja u sudnici Višeg suda, da je poslala dvojicu kolega Milića i Vučinića da čitaju završnu riječ koja je u stvari prvostepena presuda Suzane Muguše. Tako da smo danas dobili i novi format tužilaca, to su Kindle tužioci, koji se smjenjuju na 40 minuta, čitajući sve one bedastoće iz prvostepene presude.
Knežević kaže da ovakvo postupanje tužioca najbolje govori o tome u kakvom se lavirintu nalazi specijalno državno tužilaštvo. To je najbolji dokaz i o jačini dokaza i monstruoznosti ove optužnice, ali imajući u vidu da se Milivoje Katnić toliko raspisao i da je više on napisao pisama Vladimiru Novoviću nego Napoleon Josefini, jasno nam je da specijalno državno tužilaštvo i dalje ima problem sa duhom Milivoja Katnića i Saše Čađenovića. Knežević je pozvao tužilaštvo da omogući Katniću i Čađenoviću da dođu do kraja završne riječi te da završe ono što predstavlja sramotnu mrlju crnogorskom pravosuđu. Namjera je da se odugovlači ovaj postupak i namjera je da se ne završi sve sutra. Sama činjenica da ovo nije završna riječ, nego prvostepena presuda najbolje govori o srozavanju specijalnog državnog tužilaštva i najbolje govori o jačini i dokaza i njihove spremnosti da stanu iza onoga što su radili Milivoje Katnić i Saša Čađenović. Odbrana je svoje završne riječi počela oko 18 časova. Podsjećamo, Apelacioni sud Crne Gore ukinuo je presudu kojom je 13 optuženih za pokušaj terorizma na dan parlamentarnih izbora 2016. godine osuđeno na skoro 70 godina zatvora i predmet vratilo na ponovno suđenje. Predsjednik vlade Milojko Spajić poručio je da je Ibar nikad bliži. On je na platformi X napisao da su ambasadori 27 zemalja članica Evropske unije u Briselu odobrili zajedničku poziciju Evropske unije u poglavljima 23 i 24 u pregovorima sa Crnom Gorom. A nakon 2,5 mjeseca održana je sjednica Odbora za sveobuhvatnu izbornu reformu. Raspravljalo se o 3 tačke, mapi puta odbora, planu dinamike rada i tekućim pitanjima. Ova sjednica održana je poslije duže pauze jer je opozicija blokirala rad odbora nakon što je vlada donijela odluku o prinudnoj upravi u Šavniku. Kopredsjedavajući odbora Nikola Rakočević kazao je da bez obzira što nisu zasjedali skoro 3 mjeseca, njegova partija dala je doprinos u dobijanju Ibara komunicirajući sa predstavnicima Evropske komisije u Briselu. Predložio je da fokus rada odbora bude finansiranje političkih subjekata i izbornih kampanja, kao i formiranje radne grupe koja će raditi na draft verziji usaglašavanja sa preporukama ODIR-a Evropske komisije našeg trenutnog zakona. Na taj način ćemo vrlo jednostavno zaokružiti proces koji predlažemo da bude fokus rada odbora, a to je zakon o finansiranju političkih subjekata izbornih kampanja i njegovo finalno rješenje koje bi trebalo da se nađe u proceduri Skupštine Crne Gore do 31. jula tekuće godine. Predsjednik odbora Vasilije Čarapić kazao je da mapa puta može da bude lična karta odbora. Povećavamo odgovornost svih, tako da u slučaju neuspjeha kao što je to bilo u ranijim sazivima, možemo slobodno da kažemo da smo mi krivi, a ne neke objektivne okolnosti ili neko drugi. Poslanik PES-a Boris Pejović kazao je da će se on i njegova partija zalagati da se pitanje novog saziva DIK-a pokrene na sljedećoj sjednici administrativnog odbora. Realnost nas upućuje na to da imamo novi saziv parlamenta, da u aktualnom sazivu Državne izborne komisije postoje i dalje egzistiraju subjekti koji nemaju parlamentarni status. Smatram da bi danas trebali da usvojimo mapu puta na način da izbrišemo datume završetka iz ove tabele, odnosno da ne razmatramo plan dinamike rada, dakle samo mapu puta, isključivo. Kada usvojimo tu mapu puta, smatram da treba da donesemo zaključak gdje upućuje ovaj odbor svim poslaničkim klubovima da u roku od 5 dana dostave predstavnike za formiranje podgrupa. Ja mapu puta ni danas ni neki drugi dan eventualno ne bih usvajao sa datumima koje smo zacrtali. Dakle, ne znam zbog čega bi obavezivali sebe datumima. Postoji datum. Datum je u odluci. Treba ga usvojiti sa realnim datumima da se ne bismo opet, kažem, lagali, da bismo se poštovali. Nakon pauze, Rakočević je istakao da se odboru predlažu 3 predloga zaključka. Prvi je da članovi odbora prema plenumu Skupštine pošalju predlog produžetka rada odbora za sveobuhvatnu izbornu reformu. Drugi zaključak je da se formira radna grupa za izradu zakona o finansiranju političkih subjekata i predizbornih kampanja,
koja će se sastojati od članova svih partija prisutnih u odboru, kao i članova iz nevladinog sektora i akademske zajednice. Treći zaključak je da članovi odbora predlože strukturu i sastav preostalih radnih grupa koje će usvojiti na sljedećoj sjednici. Svi članovi odbora moraju do ponedeljka dostaviti predloge predstavnika za radnu grupu koja će se baviti zakonom o finansiranju političkih subjekata i predizbornih kampanja. Umjesto riječi kajanja i pijeteta prema žrtvama genocida u Jasenovcu, od hrvatskih političara čujemo istu pjesmu i pokušaj minimiziranja jednog od najvećih zločina u prošlom vijeku, poručuje poslanik Nove srpske demokratije Jovan Vučurović za portal Borba, reagujući na izjave hrvatskog ministra spoljnih poslova Gorana Grlića Radmana. Podsjetimo, hrvatski ministar je u obraćanju u Tivtu saopštio da će izglasavanjem rezolucije o genocidu u Jasenovcu dobiti adekvatan odgovor iz Hrvatske, kao i da će biti stopiran evropski put. Dodaje i da bi bilo bolje da Crna Gora izglasa rezoluciju o takozvanom Božićnom ustanku. Vučurović je za Borbu kazao da Grlić Radman i, kako je rekao, drugi jastrebovi po onome što saopštavaju ne žele da ovaj region uđe u period stabilnosti i uporni su u tome da svoj politički rejting, kako poručuje Vučurović, bilduju antisrpskim narativom. Čućemo i ostale vijesti. Na ponovljeni konkurs za članove Savjeta Agencije za sprječavanje korupcije javilo se 11 kandidata, prenosi RTCG. O ovim kandidaturama odlučivaće Komisija za sprovođenje izbora članova Savjeta. Komisija sačinjava listu i upućuje je Odboru za antikorupciju koji potom predloge šalje parlamentu. Prema Zakonu o sprječavanju korupcije, Komisija bi trebalo da provjeri da li kandidati ispunjavaju uslove, ali i da organizuje intervjue sa kandidatima čija je dokumentacija uredna. Na konačnoj listi treba da bude 5 kandidata. Vlada je na današnjoj sjednici usvojila informaciju o procesu pripreme reformske agende za instrument Evropske unije za reforme i rast s predlogom osnovnih reformskih mjera i koraka za reformsku agendu. Kako je saopšteno iz Ministarstva evropskih poslova, ovaj dokument prethodi usvajanju finalnog dokumenta reformske agende planiranom za jul. Prema propisanoj metodologiji Evropske komisije, za Crnu Goru je određen iznos od oko 383 miliona eura, od čega je oko 255 miliona eura kredita pod povoljnim uslovima i 128 miliona eura bespovratnih sredstava EU. Ekološki pokret Ozon upozorio je građane Nikšića na povećano aerozagađenje koje je, kako navode, u prvom dijelu dana prisutno, pogotovo u periodu od 8 časova kada su koncentracije PM10 čestica bile na nivou visokog indeksa. Iz agencije su apelovali da građani izbjegavaju boravak na otvorenom, a naročito izvođenje fizički zahtjevnih aktivnosti. Iz Ozona su ukazali da će pratiti situaciju do normalizacije stanja. Vlada je na predlog ministra turizma, ekologije, održivog razvoja i razvoja sjevera Vladimira Martinovića usvojila odluku o proglašavanju zaštićenih područja Sopot i Dražin vrt. Zaštita tog područja, prema riječima Martinovića, ima višestruki značaj, a time se, kako je dodao, ne samo čuvaju prirodni resursi, već se i promoviše ekoturizam koji, kako je poručio Martinović, može doprinijeti održivom razvoju lokalne zajednice. Prema prvoj procjeni Eurostata, bruto domaći proizvod po stanovniku prema standardu kupovne moći u Crnoj Gori u prošloj godini iznosio je 52% od evropskog prosjeka. Sa druge strane, treći smo u Evropi po rastu BDP-a. Pitali smo zato stručnjake ko je zaslužan za rast crnogorske ekonomije i zašto rast BDP-a ne prati rast standarda. Privreda puni državnu kasu, zaslužna je i za ekonomski učinak, a na rast BDP-a u prvom kvartalu dosta je uticao i potrošnja, smatra ekonomska analitičarka Mila Kasalica. BDP raste samo zbog potrošnje, ne mojmo. Tu uopšte imamo ikakvu zabludu, pogotovo u zadnjih skoro 2,5 godine. Mi smo investicije sveli na ono što se kaže rezidualnu aktivnost, kako privrede, tako i javne administracije. A da ne, da i pomenemo da ukupan sektor mikropreduzeća, mikromalih preduzeća
već je počeo da jede svoju kapitalnu bazu. Zbog toga što nemamo proizvodnju i nove projekte, imamo situaciju da smo u vrhu po rastu BDP-a u Evropi, ali nam je standard gotovo dvostruko manji nego u zemljama Evropske unije. Zbog toga moramo raditi na podizanju proizvodnje, otvaranju novih radnih mjesta kako bi mogli da povećamo standard. To je zadatak javne administracije, a kad uđemo u to i kad podržimo već postojeća mikropreduzeća, onda treba da radimo na mjerama sve vrste diversifikacije naše ekonomije. Nijedna od vlada zadnjih 10 godina ništa nije radila u tom smjeru. Sa više ulaganju u poljoprivredu, smatra Kasalica, uz evropske fondove koji su nam na raspolaganju, mogli bi značajno da povećamo proizvodnju i našu ekonomiju učinimo konkurentnom. A do tada da se nadamo da ćemo imati uspješnu turističku sezonu. Mi sad već moramo samo da razmišljamo da ova sezona ne bude blokirana u saobraćajnim gužvama. A mislim da će nam se to opet desiti. To nam od prošle godine takva vrsta efekta nije dala, još uvijek negativan efekt ove godine, ali ako bismo to ponovili, to nam može da na dugi rok da nam bude mnogo negativno. Crnogorska ekonomija treći kvartal završila je sa rastom od 4,4%, pokazuje zvanična statistika Mostata. Ispred nas su samo Malta i Srbija. S druge strane, ne možemo se pohvaliti sa rastom standarda. Prema prvoj procjeni Eurostata, bruto domaći proizvod po stanovniku prema standardu kupovne moći u Crnoj Gori u 2023. godini iznosio je 52% od evropskog prosjeka. Od zemalja članica Evropske unije, najveći BDP po stanovniku zabilježen je u Luksemburgu, čiji je nivo više od 2 puta iznad prosjeka država Evropske unije i iznosi 239% evropskog prosjeka, dok se Bugarska nalazi na najnižem nivou sa 64%. Ostanite uz Prvu, do kraja žurnala gledat ćete. Jesu li Crnogorci isplanirali ljetovanje i gdje ovog ljeta putuju? Košarkaši Crne Gore privode kraju prvu radnu sedmicu. Odlazeći holandski premijer Mark Rutte bit će sljedeći generalni sekretar NATO-a nakon što su se sve članice alijanse složile da on naslijedi Jensa Stoltenberga, piše Politico. Nakon podrške Mađarske i Slovačke, u utorak Rumunija je potvrdila da će glasati za Rutte, a nakon što je rumunski predsjednik Klaus Johannis povukao svoju kandidaturu za šefa NATO-a. Rutte je od prošlog novembra bio u kampanji za novog šefa NATO-a i slovio je za favorita. Ljeto počinje danas, a polako počinju i godišnji odmori. I ovog ljeta najzanimljivija, a kažu i najisplativija destinacija Crnogorcima je Grčka. 10-dnevni aranžman može da se priušti od 350 do 420 eura, a za one koji ne bi odmor da provedu pored mora i uz visoke temperature, agencije su pripremile i putovanja po Evropi. Najinteresantnije su one u baltičkim zemljama. Italija je bila najzanimljivija našim sugrađanima za praznike u maju, dok se za ljetni odmor najčešće odlučuju za Grčku. Jedan razlog je što je to jako blizu, znači nije daleko, znači kratko je putovanje, drugo, pristojne su cijene, u Grčka i dalje imate neke umjerene cijene, a opet svi građani Crne Gore znaju da je Grčko more sigurno najljepše na Mediteranu. Tako da je taj kvalitet vode najveći, plaže su sjajne i nikad nisu velike gužve na plažama, tako da Grčka je svakako najbolji mogući izbor za ljetovanje. Oni koji nisu oduševljeni toplim pijeskom i morem, koji bi osim vikend putovanja do Žabljaka ili Kolašina produžili put na više dana negdje da se rasklade, agencije nude i put do evropskih i baltičkih zemalja. Gradove poput Helsinkija, Rige, Viljnusa, Talina, Varšave, a često tokom ljetnih mjeseci pravimo i programe koji su prilagođene maloj djeci, odnosno porodicama, jer roditelji imaju želju da povedu djecu u neki zabavni park, tako da godinama je popularan aranžman za sjeverni dio Italije, kada obilazimo i Gardaland, a ove godine prvi put smo napravili aranžman gdje idemo do Minhena da bismo djeci pružili priliku da se zabave u Legolandu. A oni kojima put autobusom nije problem, Grčka, cjenovna ponuda i ono što ih najviše privuče. U našoj ponudi imamo Lutraki, taj aranžman košta 350 eura, to je 9-dnevni aranžman.
Najpopularniji je svakako ostrvo Lefkada, ljetovanje, devetodnevno ljetovanje, od tokom cijelog ljeta košta od 350 do 370 eura, a ovako najekskluzivnije svakako što imamo u ponudi je ljetovanje na Krfu i ono tokom cijele ljetne sezone košta 420 eura. Što se tiče ove baltičke ture, ona je osmodnevna i košta 1075 eura. Organizacija Evropskog prvenstva u fudbalu u Njemačkoj je uticala na smještajne kapacitete, ali ne samo Evropsko prvenstvo, već i veliki broj muzičkih koncerata. Stoga smatraju iz agencije da Minhen ostaje kao jedna od najprivlačnijih destinacija u Evropi iz više razloga. Fudbaleri Srbije i Slovenije remizirali su 1-1 u prvoj utakmici sedmog takmičarskog dana na Evropskom šampionatu u Njemačkoj. Duel na Allianz Areni bio izuzetno uzbudljiva. Najprije se radovao tim selektora Matijaža Keka. Igralo se 68. minut kada je Karničnik matirao Rajkovića. Od tog momenta Srbije krenula svim silama po izjednačenje. Ređale su se šanse pred golom Oblaka, a na kraju su Orlovi poravnali iz posljednjeg napada na utakmici. Ilić je izveo kornera, Jović bio najbolji u skoku. Slovenija sada ima 2, a Srbija 1 bod. Danska i Engleska zatvaraju drugo kolo u grupi C. Susret u Frankfurtu počeo je u 18 sati, a trenutni rezultat je 1-1. Pravi spektakl očekuje se u posljednjem meču dana. Od 21 čas u Gelsenkirchenu sastaće se vele sile Španija i Italija. Biće to njihov 41. međusobni duel, a za sad su više uspjeha imali Španci koji su trijumfovali 15 puta dok je Italija upisala 12 pobjeda. Crvena furija je Euro otvorila u velikom stilu, ubjedljivom pobjedom nad Hrvatskom 3-0, dok su se Azuri namučili da slome otpor Albanije. Nakon preokreta bilo je 2-1. Izvršni odbor Fudbalskog saveza Crne Gore inicirao je predlog da se od iduće godine dodjeljuje nagrada koja će nositi ime Matije Šarkića, golmana seniorske reprezentacije koji je preminuo u 27. godini života. Najavljeno je da će Fudbalski savez započeti administrativne procedure i uputiti pozive fudbalskim savezima Engleske, Belgije i Slovenije za učešće na memorijalnom turniru za mlađe kategorije Matija Šarkić, koji bi bio odigran tokom proljeća 2025. godine. Košarkaška reprezentacija Crne Gore ne krije svoje ambicije na kvalifikacionom turniru za olimpijske igre. Želja svih je da Crveni osvoje turnir u Rigi i izvade vizu za Pariz. Košarkaška reprezentacija Crne Gore privodi kraju prvu radnu sedmicu u sklopu priprema za olimpijski kvalifikacioni turnir u Rigi koji se igra od 2. do 7. jula. Nikola Vučević i saigrači će u Podgorici trenirati do 24. juna, a onda otputovati u Atinu, gdje će imati prve kontrolne testove. Grčka i Bahami bit će rivali Crvenih na Akropolis kupu. Kupili smo se prije par dana, mislim da je dosta mlađa ekipa za razliku od prošle godine. Radi se o dosta motivisanim momcima, kao i svaki put. Svi u timu pomirili su se sa činjenicom da će olimpijsku vizu juriti u oslabljenom sastavu. Konkurencija u Rigi bit će respektabilna, ali naši nisu bez šansi za osvajanje turnira. Prvi cilj je preskočiti grupu sa Brazilom i Kamerunom. Idemo sa ambicijama, naravno, kao svaka ekipa koja ide na tom turniru da ode na olimpijadu. Imaćemo dvije provjere na Akropolis kupu protiv Grčke i protiv Bahama. Učesnika također tih turnira mislim da će to biti dobro dvije provjere pred samim turnirom u Letoniju i ništa, idemo s ambicijama, motivisani i da damo najbolje izdanje u Rigu. Talentovani Mojkovčanin je dao veliki doprinos uspješnoj sezoni SC Derbija. Popularni studenti osvojili su 2 trofeja, Superkup ABA lige kao i Crnogorski kup. Ekipa je pritom pružila dostojan otpor favorizovanoj Crvenoj zvezdi u četvrtfinalu play-offa regionalnog takmičenja. Neko rekao da ćemo osvojiti 2 trofeja, ne bi smo iskreno vjerovali, tako da sigurno što se tiče samog kluba, to je veliki uspjeh, lično nama, mislim kao pojedincima da je to dosta
jedna velika satisfakcija u našim karijerama. Prvi suparnik Crvenih u Rigi je Brazil, meč je 2. jula, a dan kasnije Crna Gora igra protiv Kameruna. U većem dijelu Evrope u petak promjenjivo, povremeno sa kišom i pljuskovima, sa grmljavinom, naročito na zapadu i jugozapadu Evrope. Biće uslova i za grmljavinske nepogode. Na jugu i jugoistoku biće sunčano i veoma toplo, na istoku Mediterana i na Balkanskom poluostrvu i vrelo uz temperature do 40. Najhladnije biće na sjeveru Škotske i u dijelovima Skandinavije, temperatura oko 15. Na Balkanskom poluostrvu u petak sunčano i tropski toplo. Maksimalna temperatura do 40. U Crnoj Gori u petak sunčano i tropski toplo. Vjetar slab, promjenjivog smjera. Jutarnja temperatura 16, maksimalna dnevna 37 stepeni. U Podgorici sunčano i veoma toplo. Duvaće slab vjetar. Minimalna temperatura 25, maksimalna dnevna 34. Pratili ste žurnal, budite i uz jutro. Kolege se s jutra bave najnovijim bombaškim napadom i generalno bezbjednostnoj situaciji u Crnoj Gori. Gosti u studiju bit će sudski vještak Marko Lakić, advokat Damir Lekić i novinarka Jelena Jovanović. Ostanite uz Prvu, želimo vam ugodno večer.